Do kraja prvenstva Omladinske lige Srbije ostala su još dva kola, a da li će podmladak Radničkog ostati u najjačoj Omladinskoj ligi, zavisi isključivo od njih samih. Postoje razne kalkulacije, ali jedno je sigurno. Da bi kragujevački tim i naredne sezone igrao u najvišem rangu omladinskog takmičenja, potrebne su pobede nad Trajalom u Kruševcu i Voždovcem na Čikadači. Iako je Trajal već otpisan, to ne znači da će pred Radnički izaći sa belom zastavom. Prema cijeloj situaciji kako se odvija, izgleda da mi moramo oba dve utakmice da dobijemo sad. Znači, više nemamo šta da kalkulišemo. To je jedini način da možemo sigurno da opstanemo u ligi. Ima kalkulacija i različitih gde bi mogli možda i sa nekih dva ili tri boda da ostanemo, ali jedino sigurno jeste ako dobijemo oba dve utakmice. I zavisimo samo od nas, što je i najbitnija stvar. Omladinci Radničkog trenutno zauzimaju 13. mesto na tabeli sa 42 osvojena boda, dva više od Napretka i OFK Beograda. Eventualni trijumf u Kruševcu uz povoljan rezultat u Bačkoj Topoli između TSC-a i OFK Beograda mogao bi mladim fudbalerima Radničkog da omogući malo manji pritisak pred posljednji prvenstveni meč protiv Voždovca. Utakmica 37. kola Omladinske lige Srbije između Trajala i Kragujevačkog Radničkog igra se sutra u 11 časova uz direktan prenos na programu Radio Televizije Kragujevac.